Zatim riječi la ilaha illallah, da nema drugog božanstva osim Allaha subhanahu wa ta'ala, koji u sebi sadrže negaciju i potvrdu. Riječi la ilaha illallah sadrže dva rukna, dva sastavna dijela, a to je negacija i potvrda. Negacija la ilaha. Nema ni jednog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim Allaha. I zbog toga vjernik ovaj dio treba da živi u životu. Nema ni jednog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim Allaha. To jeste, ne smije čovjek da obožava bilo koga mimo Allaha na bilo koji način ili vid obožavanja. Svejedno da traži pomoć od nekoga u onome što se traži samo od Allaha. Da Allahu subhanahu wa ta'ala prinosi žrtvu. Da smatra da ima neki zakon koji je bolji od šerijata, koji je bolji od Allahovog subhanahu wa ta'ala zakona, te da na taj način Allahu subhanahu wa ta'ala pripiše nešto ravnim. Dakle, sve ono što je vezano za Allahovu jednoću, ne smije nikoga i ništa Allahu ravnim da smatra. Niti jezikom da to kaže, niti da to praktično pokaže. La ilahe, nema božanstava. Onda praktično pokažeš da za tebe nema ni jedno božanstvo mimo Allaha. Oslanjaš se samo njega, vjeruješ da on daje život, da on daje smrt, da on daje nafaku. Sve što je vezano za gospodara, samo Allaha obožavaš. Nema božanstava. To je negacija. Illa Allah. Osim Allaha. Mora da potvrdiš. Nema božanstava osim Allaha. Nijedno božanstvo ne zaslužuje da se obožava osim Allah subhanahu wa ta'ala.